Svoje ideje na regionalnom takmičenju iz preduzetništva predstavili su i mladi iz Pirota, članovi dve učeničke kompanije iz tehničke i jedne iz mlekarske škole. Predstavljali smo te proizvode koji se prave u našoj školskoj radionici. A to su koji proizvodi? Đubek, kačkavalji, taj beli sir u maslinovom ulju. Naša ideja je bila da se predstavimo u što boljem svetlu, da predstavimo te proizvode koji će se kasnije uvesti u prodaji. Na ovom takmičenju predstavili smo naš proizvod, odnosno pametnu bravu, koja bi pomoću dva Arduino kontrolera komunicirala preko dva senzora sa spoljašnjim svetom i naravno sa korisnikom. Uz to dobijamo i sajt koji dozvoljava veću kontrolu pristupa i također preglednost. Naša ideja je pametan plastenik koji radi po principu smart house-a, Internet of Things-a, odnosno putem senzora mogu se pratiti razni parametri kao što je vlažnost vazduha, temperatura i to sve možete vidjeti na našem sajtu. Pirotski srednjoškolci kažu da im ovo iskustvo znači za dalje školovanje i budući rad. Iskustvo nam veoma znači zbog toga što kasnije primenjujemo to u daljem školovanju, gde ćemo se opredeliti kako ćemo i šta ćemo u daljem životu. Najviše uticalo za druženje, upoznali smo mnoge drugare i također veliko iskustvo i čast predstavljati školu na takvom takmičenju. Bez obzira što je to učenička kompanija, uvodi nas u te preuzetničke vode i daje nam neku osnovu o tome kako to sve deluje sa strane, a kako je to sve u praksi. Takmičenje đaka preduzetnika realizuje organizacija Dostignuća mladih Srbije. Učenička kompanija, što je brand program naše kuće, je proglašen za najkvalitetniji program u sferi preduzetničkog obrazovanja. Ono što želite jeste da sve ono što su oni napravili, što su uspeli da nauče u obrazovnom sistemu, da pokušaju da primene svoje znanja. Primenjujući, grešeći na primeni tih znanja, u stvari će da nauče te takozvane meke veštine koje im sutra poslodavci traže, koje im traži društvo u kome će da posluju. Na regionalnom takmičenju koje je održano u Nišu učestvovale su 24 učeničke kompanije iz ovog dela države. Najbolje tri plasirale su se na nacionalno takmičenje koje će biti održano u Beogradu. Čeka se odluka o četvrtoj kompaniji sa ovog regionalnog takmičenja koja će učestvovati i na državnom.